Scene koje gledate posljedice su jutrošnjeg požara u zgradi radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Požar je počeo ujutro u 9:30 u velikom studiju, dakle se emituje više od 80% programa naše kuće. Riječ je o vrlo gledanim emisijama poput jutarnjeg programa Aktuelno, Pjesmom o Bosni, BH Veza, Viva la muzika, Ramazanski program, Sportske emisije, izuzev Dnevnika koji se realizira iz susjednog manjeg studija. Radnici u prvoj smjeni prvo su osjetili miris dima, nakon čega su odmah posumnjali na požar koji u tom trenutku nije bio vidljiv. Zahvaljujući brzoj reakciji tuzlanskih vatrogasaca, plamen koji je prijetio da zahvati cijeli donji sprat, a potom i ostatak zgrade, ubrzo je stavljen pod kontrolu. Procjena vatrogasaca je da je šteta mogla biti mnogo veća da se požar desio tokom noći. Požar je već izbio bio i otvorenog plamena na vrata izbio i nije dugo trajalo, brzo smo ugasili. Znači, od požara neka velika šteta nije ni bila, a bio je problem sa odimljavanjem. Pošto je crn dim, sve je bila plastika u pitanju. Znači, dim se širio čitavom zgradom. Jedna vam je ovdje kolegica ostala na prozoru, tu smo je čuvali da ostane da diše na ovaj prozor čist zrak, dok nisu kolege otišli sa spiratornim aparatima, da njoj daju jednu masku i da izvedu. Zahvaljujući spremnosti vatrogasaca nije bilo povrijeđenih. Sumiranje štete tek predstoji. Za sada procjene nisu optimistične. Nakon gašenja svoj dio obavili su i pripadnici MUP-a Tuzlanskog kantona i dežurna tužiteljica kantonalnog tužilaštva, koji su izvršili uviđanja licu mjesta. Uzrok požara još se ne zna, rezultati istrage bit će poznati naredne sedmice. Trenutno ne mogu pričati o šteti, a onako mogu reći da je ogromna šteta, zato što je izgorio čitav, kompletan studio u kojoj se realizuje mnogo naših emisija. Mi ćemo sad na kratko obustaviti jedan dio programa, ali što se tiče ostalog programa radio televizije Tuzlanskog kantona, odnosno tačno centralne informativne emisije Dnevnik, ona će se emitovati. Večeras, evo sad improvizovano, ali već sutra ćemo imati stanje gdje smo, kud smo i šta smo, ali u svakom slučaju program neće trpiti, on će i dalje biti emitovan. Odmah nakon imenovanja u obilazak je stigla novo imenovana vlada Tuzlanskog kantona na čelu sa premijerom Danijelom Tulumovićem. Kao predstavnik osnivača ove medijske kuće, pomoć je obećao i prvi čovjek Skupštine Tuzlanskog kantona, Žarko Vujović. Skupština kao osnivač ove televizije i vlada Tuzlanskog kantona će sigurno u okviru svojih zakonskih mogućnosti na kraju ćemo preispitati, jer je tek premijer danas dobio mandat, uraditi sve da se ova šteta nadoknadi i kako bi radio televizija Tuzlanskog kantona što kraće vremenskom roku u punom kapacitetu mogla završiti svoje programske sadržaje. Nažalost, prva zvanična posjeta premijera Danijela Tulumovića bila je upravo požarište u našoj medijskoj kući. Ono čime sam sretan i zadovoljan i kao čovjek i kao ljekar je da niko od uposlenika nije povrijeđen i da nema s tu stranu nikakvih dešavanja. Znači, svi su na vrijeme izmješteni, sklonjeni kad se primijetio požar. Hvala i ljudima iz vatrogasne službe koji su vrlo brzo reagovali, doslovno na mjesto i spasili ono što se spasiti može. Predsjednik vlade je obećao pomoć u saniranju šteta nastalih od požara. Iz okvira koje vlada ima kao nekakvu rezervu za ovakve stvari u budućnosti, sigurno i dok se snimi situacija kolika je materijalna šteta, da ćemo zajedno s vama učestvovati u renoviranje, oporavku, jer je to jedan od najvećih studija u televiziji, makar tako sam vidio. U delegaciji vlade bio i ministar kulture, sporta i mladih Srđan Mičanović, koji je najavio korektnu suradnju sa svim medijima u Tuzlanskom kantonu. Ako ćemo pogledati malo dalje u prošlost, znamo da je ova radio televizija Tuzlanskog kantona bila u značajnim problemima prije nekoliko godina. Vlada i tad pokazala senzibilnost prema ovoj kući i prema, naravno, i prema medijima i prema javnostima, jer ovo je jedan vid informisanja građana Tuzlanskog kantona i neslušna je, dakle, potreba za informaciju. U dugi niz godina smo pomagali, nastavit ćemo, dakle, pomagati radio televiziju Tuzlanskog kantona, naravno i ostale medijske kuće koje se nalaze na području Tuzlanskog kantona, kao što smo dalje i radili. Ovo nije prvi puta da se naša kuća nađe na udaru prirodnih i nesreća druge vrste, poput ove. Kao i uvijek, izlazili smo kao pobjednici sa još boljim sadržajima i tehničkom opremljenošću. Na kraju, svim našim cijenjenim gledateljkama i gledateljima napominjemo da će emitovanje svih naših programa ići kontinuirano, bez prekida. Za prvo vrijeme možda uz neke male preinake, ali ćemo kao i do sada ostati dosljedni na izvoru informacija
i najbliži vama.